odredbama člana 42 Zakona o lokalnoj samoupravi, propisano je da su izvršni organi grada, gradonačelnik grada i gradsko veće. Gradonačelnik grada predstavlja i zastupa grad, predlaže način rešavanja pitanja o kojima odlučuje Skupština, naredbodavac je za izvršenje budžeta, usmerava i usklađuje rad gradske uprave, donosi pojedinačne akte za koje je ovlašćen zakonom, statutom ili odlukom Skupštine, vrši i druge poslove utvrđene statutom i drugim aktima grada. Članom 57, sada statuta grada Vranja, propisane su nadležnosti gradonačelnika, pored ovih koje sam već pročitao, su i sledeće. Postavlja i razrešava pomoćnike gradonačelnika u kabinetu gradonačelnika, postavlja i razrešava rukovodioca službe interne revizije, donosi pojedinačna akta za koje je ovlašćen zakonom, statutom ili odlukom Skupštine grada, daje saglasnost na opšta akta kojima se utvrđuje broj i struktura zaposlenih u ustanovama koji se finansiraju iz budžeta grada i na broj i strukturu zaposlenih i druga lica koje se angažuju na ostvarivanju programa korisnika budžeta grada, kao i na broj i strukturu zaposlenih u javnim preduzećima čiji je osnivač grad uz prethodno mišljenje gradskog veća. Predstavlja gradsko veće, saziva i vodi njegove sednice, zaključuje ugovore u ime grada na osnovu ovlašćenja iz zakona, ovog statuta i drugih propisa grada. U ime grada zaključuje kolektivne ugovore za preduzeća, ustanove i druge javne službe čiji je osnivač grad, vrši raspored službenih zgrada i poslovnih prostorija u javnoj svojini grada uz saglasnost gradskog veća, rukovodi celokupnim sistemom odbrane grada u slučaju ratnog i varednog stanja, komandant je štaba za varedne situacije po položaju, donose odluku o proglašenju i ukidanju varedne situacije na predlog gradskog štaba za varedne situacije, donosi odluku o proglašenju dana žalosti u gradu, obrazuje stručna savjetodavna tela za pojedine poslove i svoje nadležnosti, vrši druge poslove utvrđene ovim statutom i drugim aktima grada. Tokom 2020. godine aktivnosti gradonačelnika grada Vranja bile su usmerene na obezbeđenje uslova za redovno funkcionisanje lokalne samouprave, kao i na izvršavanju zadataka iz nadležnosti gradonačelnika utvrđenim zakonom i statutom grada. U izveštenom periodu, pored redovnih aktivnosti, gradonačelnik je bio maksimalno posvećen aktivnostima koje su imali za cilj prevenciju, kontrolu i sprečavanje širenja koronavirusa. Nakon uvođenja vanrednog stanja na teritoriji naše zemlje usledilo je proglašenje epidemije virusnom infekcijom COVID-19, zbog čega je bila neophodna hitna i brza reakcija nadležnih organa na teritoriji grada Vranja, a prioriteti su bili briga o zdravlju i poštovanje epidemioloških mera. Na inicijativu gradonačelnika formiran je krizni štab za suzbijanje i sprečavanje širenja koronavirusa na teritoriji grada Vranja. Krizni štab je zasedao svakodnevno, razmatrao epidemiološku situaciju i pratio odnos uzrokovanih, zaraženih i negativnih na koronavirus i u skladu sa tim donosio mere, zaključke, preporuke, a sve u cilju smanjenja rizika od širenja virusa. Gradonačelnik kao predsednik kriznog štaba i komandant štaba za vanredne situacije učestvuje u radu ova dva štaba, učestvuje u procesu donošenja odluka i kreiranje usluga i mera. Pritom, vodilo se računa o potrebama građana i u skladu sa tim donošene su odgovarajuće mere. Pored epidemioloških mera, donete su i druge mere, pre svega ekonomske i socijalne, a cilj ovih mera bio je smanjenje negativnog uticaja epidemije i epidemioloških mera na druge sfere života, a pre svega na ekonomiju i privredu. Prilikom donošenja bilo kakvih mera, krizni štab se pridržavao pre svega preporuka Ministarstva zdravlja. Jedna od tih preporuka odnosi se na organizaciju rada unutar zdravstvenog centra koji bi podrazumevao odvajanje kapaciteta u ustanovi na taj način što će određeni kapaciteti se koristiti za pacijente koji su zaraženi koronavirus, a koji će biti odvojeni od kapaciteta koji se koristi za bolesnike od drugih respiratornih infekcija. Imali smo talase, kao što znate, uspone i padove po broju zaraženih i primjer jedan govori kako je to išlo na kraju prošle godine. Oktobra meseca pozitivnih PCR testova je bilo u rasponu od 7 do 10 PCR pozitivnih na dan, da bi u novembru 2020. godine imali PCR pozitivnih od 40 do 70 na dnevnom nivou, a u decembru mesecu imali smo PCR pozitivnih preko 100. Najveći pik je bio 8. decembra sa 150 PCR pozitivnih, a onda pad da bi 30. decembra imali 50 PCR pozitivnih u jednom danu.
Što se tiče hospitalizovanih pacijenata, u oktobru 2020. godine ta brojka je išla od 20 do maksimalno 30 hospitalizovanih u zdravstvenom centru Vranje, da bi u novembru 2020. godine imali od 60 do 90 hospitalizovanih tokom celog meseca, a u decembru broj hospitalizovanih u zdravstvenom centru Vranje se kretao od 130 do 140 hospitalizovanih. Štab za vanredne situacije je u permanentnom zasedanju pratio epidemiološku situaciju i u skladu sa tim donosio odgovarajuće preventivne epidemiološke mere. U izveštajnom periodu realizovan je projekat kojim se povećava nivo zdravstvene zaštite na teritoriji grada Vranja, na osnovu koga je u zdravstvenom centru, Zavodu za javno zdravlje i javnoj ustanovi apoteke Vranje zapošljeno 60 medicinskih radnika. Vrednost projekta iznosi 12 miliona dinara i ista su obezbeđena u budžetu grada Vranja za 2020. godinu. U toku 2020. godine pokrenut je postupak realizacije projekta rekonstrukcije paviljonskog bloka bolnice, koji za cilj ima rekonstrukciju postojećih i izgradnju novih objekata u okviru zdravstvenog centra u Vranju. Rekonstrukcija obuhvata oko 14.000 metara kvadratnih prostora, a vrednost projekta je 1.391 milion dinara. Realizacijom navedenog projekta grad Vranje dobija novi kapitalni objekat i to pre svega zahvaljujući ličnoj zainteresovanosti predsednika Aleksandra Vučića. Na inicijativu gradonačelnika angažovani su volonteri pri Kancelariji za mlade i Crvenom krstu Vranje, koji su vršili redovnu dostavu paketa osnovnih životnih namirnica i humanitarne pomoći na teritoriji grada Vranja i druge poslove u skladu sa potrebama građana. Javno komunalno preduzeće Komrad, javno preduzeće Vodovod i Zavod za javno zdravlje Vranje redovno su vršili dezinfekciju ustanova i ulica. Svim poslodavcima koji su u skladu sa propisanim merama Vlade Republike Srbije počeli da rade nakon ukidanja vanrednog stanja, omogućeno je preuzimanje sredstava za dezinfekciju svojih poslovnih prostorija. Gradonačelnik je inicirao nabavku nove zaštitne opreme za COVID ambulantu, a na njegov zahtev mnogi privrednici i humani ljudi odazvali su se i raznim donacijama pomogli u borbi protiv epidemije i u prevazilaženju poteškoća koje je epidemija nametnula. Prikupljen je veliki broj paketa osnovnih životnih namirnica i dezinfekcionih sredstava za najugroženije porodice. Od sredstava koje su prikupljena na ovaj način, primera radi, nabavljena je aparatura za proizvodnju dezinfekcionih sredstava za gradsku apoteku. Obezbeđeni su digitalni rengen aparati za COVID ambulantu, COVID bolnicu, kao i mobilni rengen aparat. Takođe i ostala medicinska oprema, manometri, boce s kiseonikom, alkohol, maske, rukavice i sl. Obezbeđen je neophodan rad za zaštitu i neometano funkcionisanje zdravstvenog sistema. Gradonačelnik je pružio maksimalnu podršku zdravstvenim radnicima, redovno obilazivši sve zdravstvene ustanove na teritoriji grada Vranja koje su vršile prijem COVID pacijenata. Kada su u pitanju redovne aktivnosti, imajući u vidu da je gradonačelnik organ koji predstavlja i zastupa grad, koji vrši izvršnu funkciju u gradu i da u tom cilju vrši brojne poslove grada, ovaj izveštaj sadrži samo najbitnije aktivnosti gradonačelnika u 2020. godini. Aktivnost gradonačelnika u oblasti finansije i budžetskog sistema odvijala se u skladu sa zakonskim propisima, pre svega u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu i odlukom o budžetu grada Vranja za 2020. godinu, koja je u toku 2020. godine zbog promena u ostvarivanju planiranih prihoda i potrebe drugačijeg strukturiranja izvršenja rashoda pretrpjela izmene i dopune. U toku 2020. godine potrebno je istaći otvorenost i javnost koja je bila prisutna kako u procesu izvršenja budžeta za tekuću godinu, tako i u procesu izrade nacrta budžeta za narednu godinu. U trošenju budžetskih sredstava se postupalo u skladu sa zakonom, polazeći od odluke o budžetu grada Vranja za 2020. godinu, odnosno raspoložila sredstva su usmeravana za izmirenje zakonom utvrđenih obaveza i za obavljanje redovnih aktivnosti budžetskih korisnika, a sve u skladu sa njihovim planovima i programima. Najbitnije od svega treba reći da je grad Vranje sačuvao stabilnost finansijskog sistema. U oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja su najvećim delom izmirivane obaveze po osnovu stalnih troškova, naknada zaposlenima i đacima, uključujući gradski prevoz, tekućih popravki i održavanja u cilju obezbeđivanja i poboljšanja uslova za izvođenje nastave i pokrića materijalnih troškova. U skladu sa ostvarenim prihodima, ustanovama iz oblasti kulture, sporta, predškolskoj ustanovi i drugim ustanovama i organizacijama koje se finansiraju iz budžeta su obezbeđena sredstva za naknade zgrada,
zarada, socijalna davanja i naknade troškova za zaposlene, za pokriće stalnih i materijalnih troškova, usluge po ugovoru i specijalizovane usluge, tekuće popravke, održavanje i ulaganja u osnovna sredstva, što je omogućilo izvršavanje njihovih programskih aktivnosti utvrđenih u godišnjim planovima. U oblasti socijalne zaštite obezbeđeno je normalno funkcionisanje ustanova socijalne zaštite i redovno izmirivanje obaveza po osnovu jednokratne pomoći u cilju poboljšanja socijalne sigurnosti građana i prevazilaženju socijalnih problema građana. Sredstva namenjena za finansiranje saveza, udruženja, nevladinih organizacija usmeravana su po programskom principu. To znači da su sredstva raspodeljena na osnovu učešća na konkursu i prihvaćenih projekata od opšteg značaja za grad Vranje. Za rad javnih komunalnih preduzeća, čiji osnivač grad Vranje, u 2020. godini obezbeđena su znatna sredstva preko poverenih poslova. Sredstva iz budžeta grada Vranja u 2020. godini su usmeravana mesnim zajednicama u skladu sa finansijskim planovima za rešavanje komunalnih i drugih problema. Dat je i doprinos realizaciji projekata drugih nosilaca u smislu logističke, savjetodavne podrške, učešće u organizovanju i realizaciji aktivnosti, pomoći u vezi sa medijskom podrškom, promotivnim materijalima i sl. Gradonačelnik je u toku 2020. godine nastavio da se temeljno i sistematski bavi poboljšanjem uslova za poslovanje u gradu Vranju u cilju privlačenja novih investicija. Nove investicije imaju stratešku ulogu za razvoj privrede grada Vranja, jer se otvaranjem novih radnih mesta smanjuje stopa nezaposlenosti, zatim uvode nove savremene tehnologije i metode rada, te se samim tim utiče i na tehnološki razvoj naše sredine. U cilju ostvarivanja normativne funkcije, gradonačelnik grada Vranja je usmeravao rad nadležnih organa, lokalne samouprave i učestvovao u finalnoj pripremi akata koje su upućivani Skupštini na usvajanje. Usvajanjem navedenih akata omogućeno je redovno funkcionisanje lokalne samouprave, od kojih je većina bila predviđena programom rada Skupštine grada za 2020. godinu, dok je jedan deo istih usvojen u cilju usklađivanja lokalnih akata sa novozakonskim propisima. Gradonačelnik grada Vranja je u okviru poslova i svoje nadležnosti u normativnom delu, u saradnji sa nadležnim organima lokalne samouprave, donosio i druge akte, pravilnike, zaključke i uputstva, kao i akte potrebne za izvršenje skupštinskih odluka. Takođe, gradonačelnik je dao mišljenje na predloge akata koje Skupštini podnose drugi predlagači. Posebno je važno istaći usvajanje plana razvoja grada Vranja za period 2021-2031. Grad Vranje kao moderan evropski grad usvoja razvojni dokument kojim se utvrđuje opšti pravci razvoja i mere u oblastima koje su u nadležnosti i od značaja za lokalnu zajednicu. Ono što je veoma bitno, to je da je usvojen generalni urbanistički plan kao strateški plan koji je usklađen sa potrebama lokalne zajednice, koji će se koristiti u procesu praktičnog urbanističkog planiranja u Vranju. Usvojen je takođe i plan generalne regulacije zone 1 u Vranju, koji je takođe prilagođen savremenim potrebama i interesima građana i potencijalnih investitora. Što se tiče izvršne i nadzorne funkcije, u vršenju izvršne funkcije gradonačelnik grada je usklađivao i usmeravao rad organa lokalne samouprave u cilju efikasnijeg ostvarivanja njihovih poslova, pratio izvršenje budžeta za 2020. godinu. Gradonačelnik je donosio rešenja o formiranju stručnih radnih tela, organizacijnih odbora i komisija kojima je omogućeno izvršavanje akata Skupštine, sprovođenje procedura i vršenje izvršne funkcije. U izveštajnom periodu potpisan je veliki broj ugovora u kome je grad Vranje jedna od ugovornih strana, dok su predmeti istih poslovi iz nadležnosti lokalne samouprave. U izveštajnom periodu grad Vranje posetila je predsednica Vlade Republike Srbije, potpredsednica Vlade Republike Srbije, brojni ministri u vladi, ambasadori stranih zemalja u Srbiji, čije su posete imale za cilj pružanje podrške za razvoj ovog dela Srbije. U godini za nama grad Vranje je bio domaćin sledećim državnim i stranim zvaničnicima. U januar mesec prijem ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, Antonija Godfrija, koji je prvi put boravio u zvaničnoj poseti na jugu Srbije. Februar, potpredsednica Vlade Republike Srbije i ministarka saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, profesorka doktorka Zorana Mihajlović. Mart, ministar odbrane Aleksandar Vulin i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Maj, ministar zdravlja Zlatibor Lončar, doktorka Darija Kisić-Tepavčević i drugi članovi Republičkog kriznog štaba, delegacija kineskih medicinskih stručnjaka. Jun, ministar financija Siniša Mali u okviru sastanka parlamenta privrednika regionalne privredne komore.
jul prijem delegacije Sportskog saveza Srbije, avgust epidemiolog profesor Branislav Tiodorović, član Republičkog kriznog štaba, septembar predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić, ministarka za saobraćaj, građevinarstvo i infrastrukturu Zorana Mihajlović i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Oktobar, pomoćnik ministar poljoprivrede za ruralni razvoj Aleksandar Bogićević sa saradnicima. Pomenuti predstavnici pokazali su interesovanje za tekuće aktivnosti lokalne samouprave sa posebnim akcentom na privredu, infrastrukturu, kulturu, omladinu i sport. U izveštajnoj godini preduzete su mnogobrojne aktivnosti u cilju realizacije projekata izgradnje jeftinih stanova za pripadnike snaga bezbednosti, pri čemu je gradonačelnik prisustvovao mnogobrojnim sastancima, aktivno učestvovao u pronalaženju rešenja za mnogobrojne probleme koje su se javili tokom realizacije ovog značajnog projekta. Kao rezultat navedenih zalaganja, gradonačelnik u rekordnom roku je završena jedna od četiri zgrada u kompleksu, a ukupno 39 porodica dobila priliku da se useli u novi stan. Svečanom uručenju ključeva u martu mesecu prisustvovali su ministar odbrane Aleksandar Vulin i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. U daljem radu, gradonačelnik je preduzeo niz mera radi izgradnje i drugih infrastrukturnih objekata uslužne delatnosti, a što će značajno doprineti kvalitetu života stanara ovog kompleksa i ostalih građana u ovom delu grada. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić sa svojim saradnicima, ministarkom za saobraćaj, građevinarstvo i infrastrukturu Zoranom Mihajlovićem, ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoranom Đorđevićem, obišla je izgrađene stanove i gradilište novih stambenih jedinica za pripadnike snaga bezbednosti i tom prilikom izrazila zadovoljstvo što su se radovi na teritoriji grada Vranja odvijali planiranom dinamikom i što je veliku podršku svemu tome pružilo rukovodstvo grada. Proteklu godinu obeležila je izgradnja prvog retail parka Zona u Vranju. Gradonačelnik i predstavnik privrednog društva Imo Balkan, deo Beograd, položili su kamen temeljac, a zatim je usledila izgradnja objekta. Izgradnjom ovog reprezentativnog objekta, grad Vranje postaje centar trgovine celog Pčinjskog upravnog okruga. Vrednost izgradnje ovog modernog tržnog centra je utoliko veća, jer se izgradnjom i otvaranjem istog poboljšava ekonomska situacija u gradu, a pre svega zbog zapošljavanja novih 200 radnika. U toku izgradnje, grad je pružio logističku i svaku drugu podršku u smislu prevazilaženja prepreka i nesmetanog odvijanja procesa izgradnje i realizacije projekta. Novembra meseca, simboličnim uručenjem ključa, gradonačelniku svečano je otvoren retail park Zona i tom prilikom predstavnici kompanije Imo Balkan zahvalili se gradonačelniku na odličnoj saradnji i podršci koja je bila neizostavna u svakom trenutku izvođenja radova. Novi trgovinski centar doprinosi razvoj tranzitnog turizma, ali i drugih uslužnih delatnosti, zbog čega je grad ponosan što su investitori odabrali baš naš grad za realizaciju ovako velikog projekta. U 2020. godini gradonačelnik je mislio i na najmlađe, pa je u tom smislu organizovao mnogobrojne akcije sa ciljem da se pruži podrška i pomoć roditeljima sa decom, a izdvajaju se sledeće aktivnosti. Novčana pomoć u pojedinačnom iznosu od 50.000 dinara za porodice prvorođenih beba, a u 2020. godini 1. januara je rođeno ukupno 8 beba. Jednokratna novčana pomoć za svako rođeno dete, vaučer u iznosu od 12.000 dinara. Besplatan vrtić za treće i svako naredno dete. Jednokratna novčana pomoć za porodice sa trojkama i četvorkama, poklon auto sedište za bezbednu vožnju beba za svaku rođenu bebu. Po prvi put, a u skladu sa izmenjenim zakonskom regulativom, raspisan je javni poziv i sproveden postupak radi sufinansiranja investicionog održavanja zgrada. Nakon sprovedenog postupka, dodeljena su sredstva stambeno zajednici Trg Bratstva i Jedinstva za rekonstrukciju krova radi poboljšanja uslova i kvaliteta života stanara ove zgrade. Ovo je primer dobre saradnje lokalne samouprave sa stambenim zajednicama, a pre svega briga i volja da se reši problem naših sugrađana. Posebna pažnja poklonjena je komunikaciji gradonačelnika sa građanima uz određivanje mesečnog termina u smislu neposrednog prijema građana, upoznavanja sa zahtevima i problemima istih, te ostvarivanje kvalitetnog partnerstva kroz stalne kontakte i razmenu mišljenja sa preduzetnicima i predstavnicima udruženja sa ciljem omogućavanja da grad u punom obimu ispuni potrebe i očekivanja građana, kao i da unapredi dijalog u cilju podizanja kvaliteta života u našoj lokalnoj zajednici.
U 2020. godini obrađen je veliki broj zahteva fizičkih i pravnih lica, a povećanje zadovoljstva građana i dalje je osnovni cilj, odnosno nastojanje da se lokalna samouprava da zaista bude javni servis na usluzi građana. U izveštajnom periodu održan je veliki broj konferencija, seminara, sajmova, festivala i drugih manifestacija. Namera je bila da grad Vranje svima bude dobar domaćin i gradonačelnik se sa zadovoljstvom obraćao na svečanostima prilikom otvaranja i zatvaranja manifestacija. Učestvovao u obilazak grada i mnogobrojnim prezentacijama u cilju prikazivanja grada i upoznavanja sa potencijalima istoka. U periodu za nama grad je obeležio i pokrovitelj sledećih manifestacija. 30. Svetosavska nedelja, 31. januar, Dan grada, Dan državnosti, 15. februar, drugi festival, Vranjska gradska pesma, 9. maj, Dan pobede nad fašizmom i manifestacija Maj mesec muzike, 7. septembra, Dan oslobođenja Vranja u Drugom svetskom ratu, Svetski dan bez automobila, Dan primirja u Prvom svetskom ratu, 40. Borini pozorišni dani, 56. festival profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, Evropska nedelja lokalne demokratije, manifestacija Daj pedal u Raku i druge. Treba reći da zbog pandemije mnoge manifestacije su ipak odložene i nadamo se da ćemo imati prilike da ove godine, ukoliko epidemiološka situacija to dozvoli, mnogi od tih manifestacija održimo ove godine. Ispraćeni su konferencije, forumi, sastanci organizovani od strane republičkih organa, kao i veliki broj jubileja i svečanosti raznih organizacija, ustanova, javnih preduzeća koje posluju na teritoriji grada Vranja i teritoriji Republike Srbije. U izveštajnom periodu gradonačelnik je učestvovao u realizaciji sledećih infrastrukturnih projekata. Projekti na izgradnji saobraćajnica, asfaltiranje ulice Mihajla Pupina, ulice Narodne heroje, ulice Petra Konjovića, ulice 4. oktobra, ulice Bore Stankovića, ulice Jelene Ćetković, deo ulice Meše Selimovića. Rekonstrukcija nekategorisanog puta u selu Pavlovac, u selu Vlase, selu Ribince, Katun, Aleksandrovac, Gornji Neradovac, Dubnica, Ranutovac, Ristovac, Suderce, u selu Ranutovac i Suvidol. Projekti na području grada Vranja, rekonstrukcija paviljonskog dela bolnice, nastavak rekonstrukcije gradskog parka, u toku izgradnja centra za varedne situacije i okolne komunalne infrastrukture, završeni radovi na izgradnje obilaznice do industrijske zone Bunuševac, izvedeni radovi na sanaciji škole u selu Neradovac, započeta izgradnja crkve u selu Zlatokop, završeni radovi na izgradnji i uređenju atletske staze na gradskom stadionu, uređeni sportski tereni u selima Žapsko i Crni Luk, počela obnova Pribojčićeve kuće, izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, sanacija krova osnovne škole u selu Moštanici. Nastavilo se sa praksom održavanja sastanka sa privrednicima Vranja sa jasnom intencijom rukovodstva grada da se privrednicima da mogućnost da iskažu svoje potrebe, daju konkretne predloge za dalji razvoj grada, razmene relevantnih informacija koje se tiču normativnog pravnog okvira poslovanja, raspoloživih fondova i investicionih projekata, zaštite interesa privrede, daljeg povezivanja lokalne samouprave, privrednika, privredne komore, odeljenja u Vranju. Aktivna saradnja sa stalnom konferencijom gradova, opština, ali i Evropskim progresom, HELP-om i ostalim međunarodnim donatorima. Obavljeni razgovori, održano niz sastanaka sa građanima Vranja koji su tom prilikom iznosili konkretne komunalne, zdravstvene, socijalne probleme sa kojima se suočavaju i preduzimao odgovarajuće mere i savete radi rešavanja istih. To je bilo što se tiče izveštaja gradonačelnika. Nastavit ću sa izveštajem gradskog veća i krenut ćemo od resora, budžeta i financije. Najvažnije aktivnosti u resoru budžet i finansije vezane su za normativne aktivnosti i to odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Vranja za 2020. godinu. Odluka o budžetu grada Vranja za 2021. godinu ispoštovani su svi zakonom predviđeni rokovi za pripremanje i usvajanje budžeta. Odluka o izmenama i dopunama odluke o lokalnim komunalnim taksama. Doneta je odluka kojom se predviđena usklađivanja taksi sa rastom potrošačkih cena, ali i umanjenje godišnjeg iznosa komunalne takse za isticanje firme za 15% obveznicima u privredi usled negativnih efekata pandemije virusa COVID-19. Odluka o dopunama odluke o naknadama za korišćenje javnih površina. Dopuna podrazumeva umanjenje naknade za korišćenje javnih površina u periodu važenja vanrednog stanja ugostiteljima i ostalim licima korisnicima javne površine. Odluka o umanjenju i olakšicama za plaćanje javnih prihoda pravnim licima i privredi i preduzetnicama u cilju ublažavanja ekonomskih posledica nastalih usled bolesti COVID-19.
Odluka je doneta na sednici gradskog veća 5. maja 2020. godine i ovom odlukom su predviđene olakšice za plaćanje lokalnih komunalnih taksi, odlaganje plaćanja poreza na imovinu i troškova pružanja komunalnih usluga u periodu vanrednog stanja kada Skupština grada nije bila u mogućnosti da zaseda. Odluka o izmenama i dopunama odluke o boravišnoj taksi. Takođe, odluka o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2021. godinu na teritoriji grada Vranja. Ovom odlukom utvrđena je cena po kvadratu u skladu sa prosečnom tržišnim vrednostima metra kvadratnog u okviru svake zone. Odluka o utvrđivanju prihoda koje pripadaju gradu, odnosno gradskoj opštini Vranjska Banja u 2021. godini, ispunjena je obaveza iz Zakona o budžetskom sistemu da gradovi koji imaju gradske opštine donose odluku o raspodeli prihoda koji pripadaju gradskim opštinama. Ovom odlukom se jačaju finansijski kapaciteti gradske opštine Vranjska Banja time što je naknada za korišćenje mineralnih sirovina koju plaća rudnik olova i cinka Grot potpunosti ustupljena opštini, a porez na dohodak građana i porez na imovinu ostvaren na celoj teritoriji grada se ustupa u iznosu od 2 do 2,5% u zavisnosti od vrsti prihoda. Odluka o zaduživanju grada Vranja radi kapitalnih investicija za 2020. godinu, gde je predviđeno zaduživanje u iznosu od 120 miliona dinara za izgradnju ulice Bore Stanković Vrtiće u naselju Raška i izgradnju gradskih ulica. Odluka o završnom računu budžeta grada Vranja za 2019. godinu. Po prvi put, otkako je izveštaj eksterne revizije obavezni deo završnog računa grada Vranja, grad Vranje je dobio pozitivno mišljenje eksterne revizije, što je rezultat višegodišnjeg uloženog velikog napora u uređenju javnih finansija. Uputstvo za izradu budžeta za 2021. godinu dostavljeno svim korisnicima javnih sredstava u roku, čim je ispoštovan budžetski kalendar. Utvrđivanjem odluke o rebalansu budžeta za 2020. godinu i odluku o budžetu za 2021. godinu od strane gradskog veća i upućena na Skupštini grada na razmatranje i usvajanje u zakonom predviđenom roku, omogućeno je funkcionisanje organa lokalne samouprave u Vranju. Obzirom da je u 2020. godini počela borba protiv virusa COVID-19 sa proglašenim vanrednim stanjem, parlamentarnim i lokalnim izborima, suočeni sa smanjenjem tekućih prihoda u budžetu grada za 236 miliona dinara u odnosu na 2019. godinu, uložen je maksimalni trud da se omogući normalno funkcionisanje budžetskih korisnika i nastavak realizacije kapitalnih investicija u onoj meri u kojoj se ne bi ugrozila finansijska stabilnost budžeta grada Vranja. U 2020. godini Republika Srbije je aktivno podržala grad Vranje transferima u ukupnoj vrednosti od 219 miliona dinara za realizaciju kapitalnih investicija, rekonstrukcija bolnice, muzeja, gradski park, uređenje istorijskog arhiva i drugo. Transferi za rad predškolske ustanove, transfera za realizaciju projekata, geronto domaćica, prihvatilišta i ličnih pratioca kod Centra za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite i za pomoć budžetu grada usled smanjenja priliva. Najbitnije aktivnosti koje sektor finansija obavlja u 2020. godini su aktivni pregovori sa dobavljačima i bankama o relaksaciji obaveza grada Vranja u periodu vanrednog stanja sve do kraja 2020. godine kako bi se amortizovalo smanjenje prihoda usled negativnog dejstva virusa COVID-19 na ličnu potrošnju i privrednu aktivnost u gradu. Urađeni su reprogrami kredita sa Komercijalnom bankom, Bankom Inteza i AIK bankom, koji su smanjenjem mesečne otplate kredita za oko 50, kojim su smanjenjem mesečne otplate kredita za oko 50 miliona dinara, a uštede su preusmeravane za realizaciju komunalnog programa. Grad Vranje je bio jedan od prvih lokalnih samouprava u Srbiji koji je doneo paket mera pomoći privredi koji je rađen u konsultaciji sa Privrednom komorom i privrednicima. Paket pomoći podrazumeva umanjenje komunalne takse za isticanje firme u iznosu od 15% na godišnjem nivou, oslobađanje plaćanja naknade za korišćenje javnih površina u periodu vanrednog stanja za ugostitelje, mogućnost odlaganja plaćanja poreza na imovinu, kao i mogućnost odlaganja i reprogram postojećih obaveza prema javnim preduzećima. Izveštaj eksterne revizije Instituta za javne financije iz Niša o završnom računu za 2019. godinu koja je razmatrana na Skupštini grada septembra meseca 2020. godine pokazuje da je grad Vranje značajno unapredio sistem finansijskog upravljanja i kontrole, izrazivši pozitivno mišljenje na prezentovane izveštaje što predstavlja krunu rada celokupnog sektora finansija u prethodnom periodu. Lokalna poreska administracija i aktivnim radom na ažuriranju poreske baze, rađenim reprogramima sa fizičkim i pravnim licima, aktivnom kontrolom na terenu
uspela da održi nivo naplate poreza na imovinu iz 2019. godine. Što se tiče resora obrazovanja, kultura, informisanje i verska pitanja, izveštajna godina je počela sa najboljima. Naime, kako je lokalna samouprava započela sa nagrađivanjem najuspešnijih studenata, gradonačelnik je organizovao prijem za 59 najuspešnijih studenata sa teritorije grada koji su se javili na javnom pozivu i ispunili sve uslove. Odluke o nagrađivanju učenika i studenata, jedan je od uslova konkursa bio je da je minimalna prosječna ocena 9,25. Lokalna samouprava je uzela aktivno učešće u realizaciji upisne politike za školsku 2020-2021. godinu. Nastavljena je inicijativa realizacije obrazovnih profila po dualnom modelu obrazovanja, te su za školsku 2020-2021. godinu odobrena dva obrazovna profila po dualnom modelu u Hemijskoj tehnološkoj školi. U februaru mesecu je 24 učenika iz vranjskih osnovnih škola boravilo na Besnoj kobili o trošku grada. Boravak dece je organizovan u saradnji sa Crvenim krstom. Povodom Vidovdana i završetka školske godine i ove godine je organizovan tradicionalni prijem đaka generacija osnovnih i srednjih škola, na kome su đaci generacija svih osnovnih i srednjih škola dobili vredne poklone u vidu knjige i mobilnih telefona. Lokalna samouprava je tradicionalno i ove godine izvršila uplata svakom đaku prvaku u iznosu od 5.000 dinara u cilju podrške porodicama. Ove godine Dečija nedelja obeležena pod sloganom "Podeljena na sreća dva puta je veća". U novembru mesecu je raspisan javni poziv za nagrađivanje najuspešnijih studenata sa teritorije grada, te su krajem godine i objavljeni rezultati sa odobrenim nagradama za 66 najboljih studenata iz Vranja koji su ispunili uslove. Redovno su održavani sastanci sa direktorima osnovnih svih ustanova u obrazovanju, na kojima su rešavani tekući problemi. Lokalna samouprava je pružila maksimalnu podršku svim obrazovnim ustanovama u borbi protiv širenja virusa COVID-19. U kontinuitetu je vršena nabavka svih potrebnih dezinfekcionih sredstava. Iz budžeta grada su izdvojena sredstva za sanaciju krova izdvojenog odeljenja osnovne škole Dositej Obradović u selu Moštanica. U junu mesecu je takođe sredstveno iz budžeta grada i završena sanacija izdvojenog odeljenja osnovne škole Svetozar Marković u selu Neradovac. Na ovom objektu je izvršena zamena stolarije, kompletno je sređena fasada i izvršena je zamena oluka. Krajem juna je u budžetskim sredstvima izvršena zamena stolarija u osnovnoj školi Bora Stanković u Tibuždu, a u novembru mesecu u saradnji sa nevladinom organizacijom HELP je zamenjena i preostala stolarija. Tom prilikom je izvršena i zamena podova u 4 učionice ove škole. Istim projektom je izvršena i zamena kompletne stolarije na zgradi škole Branislav Nušić u Ratoju, čime su poboljšani uslovi za boravak i rad svih učenika zaposlenih u ovoj školi. Zahvaljujući uspešnoj saradnji i podršci od strane nevladine organizacije HELP, nabavljena je kompletna nova oprema za kuhinju u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Vranju. Ukupna vrednost radova za obe škole je 6 miliona dinara. Zahvaljujući funkcionisanju CRF sistema, kao i ažurnosti službe za budžet i finansije, uglavnom su sve obaveze za potrebe škola izmirivane na vreme. Što se tiče kulture, u Vranju je od 21. do 27. januara održana 30. jubilarna tradicionalna obrazovna kulturna manifestacija Svetosavska nedelja. U okviru ove manifestacije je priređeno otvaranje izložbe, organizovane su književne večeri, druženje učenika osnovnih škola i predškolaca sa dečijim piscima i pesnicima, nagrađeni su dobitnici nagrada na raspisanom konkursu. Izvedena predstava pozorišta Bora Stanković je organizovano muzičko veče u okviru kojeg je nastupila diva Jadranka Joksimović kao i tradicionalna duhovna akademija. 27. januara na dan Svetog Save gradonačelnik je uručio nagrade najboljim u oblasti vaspitno-obrazovnog i pedagoškog rada. Obeležen je dan oslobođenja grada od Turaka, 31. januar dan grada, kao i Sretenje, dan državnosti Republike Srbije. Na konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti kulture u 2020. godini, koji je bio otvoren u januaru 2020. pristigle su 49 prijave. 3 prijave nisu razmatrane, 1 prijava je pristigla van roka, neblagovremena, 2 prijave su odbačene, aplikanti nisu ispunjavali osnovne uslove konkursa. Razmatrana su 46 projekata, podržana su 32 projekta. Od broja podržanih projekata zbog pandemije virus COVID-19 i nemogućnosti masovnije kupljanja, 4 udruženja su na lični zahtev odustala od realizacije projekata sa jednim udruženjem iz istog razloga, zaključkom gradskog veća je raskinut ugovor, a 6 udruženja su podnela zahtev za produženje roka realizacije. U budžet grada za 2020. godinu je za ovu namenu opredeljeno 9 miliona dinara.
Drugi put za redom, 21. i 22. februara, je održan festival Vranjska gradska pesma sa temom Vranjska gradska pesma, deo svetskog muzičkog i folklornog nasljeđa. U okviru saradnje grada Vranja i opštine Brod, krajem februara je u ovu bratskoj opštini u Republici Srpskoj otvorena izložba arhivskih dokumenata slike iz života pod okupacijom život i stradanje stanovništva Juga Srbije u Velikom ratu u organizaciji Vranjskog istorijskog arhiva i Narodnog muzeja. Virus COVID-19 je izazvao uvođenje vanrednog stanja na teritoriji Republike Srbije 15. marta 2020. godine. Epidemijska situacija izazvana ovim virusom je izazvala prekid održavanja svih planiranih aktivnosti iz oblasti kulture. Uz poštovanje svih datih mera za zaštitu od virusa COVID-19 obeleženi su svi značajni datumi za grad Vranje. U okviru obeležavanja gradske slave i uz poštovanje svih mera 5. juna je otvoren salon knjiga u organizaciji javne ustanove Narodni univerzitet. U septembru mesecu održana je promocija drame Ludi Ljuba koja je objavljena posthumno autora Srboljuba Aritonovića, a u oktobru je izvedena predstava po istoimenoj drami koju su pripremali i odigrali glumci Vranjskog pozorišta. Istog dana je u sali pozorišta Bora Stanković svečano otvoren 14. stručno-naučni skup zajednica matičnih biblioteka Srbije Biblionet 2020. čiji je domaćin bila javna biblioteka Bora Stanković, a pod pokroviteljstvom grada Vranja. U okviru obeležavanja 4. oktobra, dana oslobođenja grada u Prvom svetskom ratu, otvorena je u galeriji Narodnog muzeja u Vranju izložba Šumadijska divizija Jalka 1914-1918. Od 21. do 24. oktobra je održan jubilarni 40. festival Borini pozorišni dani pod sloganom Sadašnjost u prošlosti. Ove godine sa manjim brojem predstava zbog epidemiološke situacije, a pod pokroviteljstvom grada Vranja. Ove godine u skladu sa datim merama kraj spomenika žene Škotske ispred Doma zdravlja data počast hrabrim heroinama koje su lečile Vranjance i ranjenike povratnike sa Solunskog fronta. Vranju je u 2020. godini pripala čast da bude domaćin 56. tog festivala profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić. Ovogodišnji festival je održan pod sloganom Strah, smeh, sloboda u pozorištu Bora Stanković u Vranju od 26. oktobra do 2. novembra. Krajem godine u Vranju je gostovao i održao koncert gitarista klasične muzike Rafael Seralet, profesor na konzorcijumu u španskom gradu Lirija. Razlog njegove posete je uspostavljanje saradnje dva grada kao članova mreže kreativnih gradova pri UNESCO. U decembru je održana online promocija monografije Vranjsko muzičko nasljeđe. Pripremljene su u izdanju grada Vranja, a u saradnji sa Zavodom za proučavanje kulturnog razvitka uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Reč je o kapitalnom dvojezičnom delu. Monografija je uređena povodom članstva Vranja u UNESCO mreži kreativnih gradova. Pored istorijata, monografija je posebno obrađuje doprinose najvažnijih aktera vranjske muzike, njenu recepciju i kulturni značaj u kontekstu srpske kulture kao i savremenu muzičku scenu Vranja. Ministarstvo kulture i informisanja u okviru konkursa Gradovi u fokusu 2020. podržalo je projekat Staro, staro mi dajte ono što miriše na suv bociljak, iznosom od 6 miliona dinara za unutrašnje uređenje stalne postavke Narodnog muzeja. Iz ostalih izvora finansiranja Ministarstvo kulture i informisanja je odobrilo još 18 miliona dinara, te su krajem novembra započeti radovi na uređenju stalne etnološke postavke Narodnog muzeja. Sredstvima budžeta grada Vranja izvršena je i sanacija fasade i ogradnog zida na Pribličićevoj kući u Vranju. Grad Vranje je ustupio javnoj ustanovi istorijski arhiv na korišćenje nove prostorije za depo koje se sredstvima iz budžeta renovirane, a u cilju povećanja funkcionalnosti ovih prostorija. Vrednost radova iznosi 3 miliona dinara. Kako je situacija sa virusom COVID-19 uticala da se mnoge aktivnosti realizuju online, na isti način je održana i konferencija 8. međunarodnog kongresa Sankt Petersburg i Slovenski svet, na koje je bilo reči o uticaju koronavirusa na lokalnu zajednicu, aktivnostima u vanrednim situacijama i institucionalnoj koordinaciji. Što se tiče informisanja, mediji su pratili skoro sve aktivnosti koje je grad organizovao i preuzimali skoro sve vesti sa gradskog sajta da bi ih objavljivali. Često su predstavnici gradske vlasti gostovali tematski iz oblasti resora koje vode. Posle svake sednice gradskog veća održane su konferencije za novinare. U 2020. godini je po odluci gradskog veća raspisan jedan opšti konkurs za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja sa iznosom od 19,5 miliona dinara.
Na javni poziv je pristiglo 49 prijava, od toga projekti sa medijskim sadržajem za emitovanje putem televizije 8, a sa medijskim sadržajem za štampane medije, radio, internet medije i novinske agencije 41 projekat. Sve prijave su podnete u propisanom roku. Podržano je ukupno 18 projekata, od toga 5 projekata za proizvodnju medijskog sadržaja putem televizije, a 13 projekata za štampane medije, radio, internet medije i novinske agencije. Što se tiče Vera, rukovodstvo grada je učestvovalo u nizu aktivnosti na pozive eparhije Vranjske, sa kojim grad ima odličnu saradnju. U februaru mesecu je izvršeno osvećenje krsta na crkvi Vavedenja Hristovog u Bumševcu, čiju izgradnju finansijski podržao grad Vranje. U istom mesecu je raspisan konkurs za sufinansiranje projekata za verske zajednice iz budžeta grada. Budžetom je planirano 5 miliona dinara. Na raspisani konkurs je stiglo 3 prijave sa predlozima projekata i gradsko veće je na predlog komisije podržalo sva 3 projekta. Obeležena je gradska slava Duhovski ponedeljak u Sabornoj crkvi Sveta Trojica, svetom arhijerijskom liturgijom u skladu sa merama koje su bile na snazi usled varene situacije proglašene zbog virusa COVID-19. Što se tiče turizma, u izveštajnom periodu u oblasti turizma prioriteti su bili i odnosili se na razvoj i jačanje turističkih potencijala grada Vranja. Početkom 2020. godine u oblasti turizma je zabeležen rast u pogledu broja turista i broja noćenja. Međutim, nakon proglašenja pandemije koronavirusom došlo je do stagnacije u oblasti turizma. Jedan od sektora privrede koji je najviše ugrožen zbog pandemije koronavirusa je upravo sektor turizma. Godine 2020. je bila veoma teška godina za granu turizma jer je pandemija urušila sva očekivanja što se tiče prihoda, poseta i noćenja. Kako je grad Vranje zbog pandemije koronavirusa u prošle godine ostao bez velikog broja manifestacija, festivala i drugih dešavanja koje privlače posetioce, broj turista je drastično smanjen. Naime, broj turista u 2020. godini u odnosu na 2019. je smanjen za 52%, a broj noćenja za 35%. Po osnovu neplaćene boravišne takse, prihod je takođe znatno manji. Od 1. oktobra zaživeo je centralni informacioni sistem e-turista i zahvaljujući ovom sistemu vlasnici hotela, apartmana, privatnih kuća, seoskih domaćinstava mogu brzo i efikasno da prijave domaće i strane goste, plaćaju boravišnu taksu i kategorišu objekat. U izveštenom periodu, kao član radne grupe za izradu plana razvoja grada Vranja za period 2021. do 2031. godine, resorna većica je dala izuzetan doprinos u izradi ovog plana. Prioritetni cilj je razvijati turizam uz pozicioniranje Vranja kao atraktivne turističke destinacije, uz vrednovanje turističkih potencijala, bilo da se radi o kulturnom, banjskim, planinskom, manifestacionim ili drugim oblicima turizma. Održan je sastanak sa akterima podgrupe za turizam koji su dali doprinos svojim sugestijama i složili se da sa predloženim ciljevima i merama. U 2020. godini, ono što je veoma bitno, je formirana radna grupa za turizam sa zadatkom predlaganja projekta iz ove oblasti. Akcenat je stavljen na projekat stareogradski kompleks Borin grad u naselju Tulbe u Vranju. Radi se o velikom infrastrukturnom projektu, čijom realizacijom bi se značajno obogatila turistička ponuda Vranja. Kako je radna grupa definisala projektni zadatak, sada je u toku priprema tehničke dokumentacije u vezi idejnog arhitektonskog rešenja. Vranje grad sa dušom predstavlja grad koji ima veliki turistički potencijal. Veoma je važna veća vidljivost Vranja na turističkoj mapi Srbije. Nakon izgradnje novog autoputa, koridora 10, došlo je do izmena oko prilaza gradu i izmena broju novih smeštajnih objekata. To zahteva adekvatno obeležavanje smeštajnih jedinica sa ciljem da se turistima omogući lakše kretanje. Zbog toga je pokrenuta izrada tehničke dokumentacije za projekat turistička signalizacija. Nakon izrade tehničke dokumentacije, grad će konkurisati kod Ministarstva trgovine i turizma radi realizacije pomenutog projekta. Po preporuci Turističke organizacije Srbije, grad Vranje je dobio priliku da se predstavi na online platformi za digitalizaciju nacionalnog privrednog turističkog proizvoda pod nazivom Digitalna turistička mreža Srbije. U tom pogledu date su smernice Turističkoj organizaciji Vranja kako bi turistička ponuda grada bila adekvatno prezentovana. U 2020. godini pokrenuta je akcija čišćenja prilaznog puta do tvrđave Markovo kale, koji je bio zapušten i u veoma lošem stanju.
Markova kala je jedan od najstarijih spomenika kulture na teritoriji grada Vranja i uvek interesantan za turiste. Gradsko veće je na osnovu zahteva pojedinaca ili privrednih subjekata odobravalo zauzeće javne površine radi prodaje proizvoda ili promocije, ali u nešto manjem obimu zbog aktuelne epidemiološke situacije. Što se tiče resora zdravstva, dečije boračke zaštite i invalidskih pitanja, već sam rekao što se tiče uvodnog izlaganja i izveštaja gradonačelnika, samo ću da kažem da u cilju pružanja materijalne podrške porodicama sa decom, grad Vranje je doneo odluku u cilju pružanja podsticajnih mera na osnovu koje se ostvaruje pravo na novčanu pomoć porodicama sa trojkama i duplim blizancima. U 2020. godini budžetu grada Vranja opredeljena su sredstva za pomoć učesnicima rata, pa je u tom smislu sproveden postupak u skladu sa pravilnikom, nakon čega je doneta odluka, isplaćena je jednokratna pomoć za učesnike ratova, članova njihove porodice i to za 65 korisnika po 12.000 dinara, što ukupno iznosi 780.000 dinara. U skladu sa propisanom procedurom sproveden je postupak isplaćena pomoć obolelima od retkih i teških bolesti ukupno 3.730.000 dinara. Odlukom budžeta grada predviđena su sredstva za pomoć, pa je u tom smislu isplaćena jednokratna pomoć za novorođenčad, voucher u iznosu od 12.000 dinara za 640 korisnika, ukupno 7.680.000 dinara. Grad je pružio podršku parovima radi zasnivanja porodice i u tom smislu odobreno na ime vantelesne oplodnje za 5 parova po 300.000 dinara, 1.500.000 dinara. Što se tiče resora omladine i sporta, u periodu od 9. do 19. januara 2020. godine obeleženi su sportski dani grada Vranja u sportskoj hali. U januaru mesecu sproveden je postupak izbora najboljih u vranjskom sportu za 2019. godinu. U okviru obeležavanja dana grada od 24. do 31. januara 2020. godine organizovane su sledeće sportske manifestacije. Turnir u šahu na kome je učestvovalo 64 takmičara, zatim humanitarni turnir u malom fudbalu na kome je učestvovalo 8 ekipa. Organizovani su po treći put turniri košarci i odbojci na kojima su učestvovali ekipe iz Prokuplja, Pirota, Niša. U okviru projekta Sport u škole koje organizuje Savez za školski sport Srbije angažovano je 6 profesora fizičke kulture i to u školama. Ovaj program se za decu i roditelje je potpuno besplatan obzirom da grad obezbeđuje finansijska sredstva. U februaru mesecu doneta odluka o postavljenju i održavanju javnih dečijih igrališta na teritoriji grada Vranja, 35 igrališta. U istom mesecu ušlo se i u proceduru izrade projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju sportskih terena u selu Crni Lug i Žapsko. U toku godine, kako je situacija dozvoljavala, organizovani su prijemi za sportiste, stručnjake kao i sportiste koji su postigli vrhunske rezultate. U izveštajnoj godini nastavilo se sa realizacijom projekta Džudo u škole. U maju mesecu krenulo se u zamenu košarkaških tabli na više lokacija, kod gimnazije, kod Rode, naselje Ledena stena, sportski centar selo Ćukovac. U izveštajnom periodu u maju mesecu održan je i vidodanski turnir u šahu online, gde su šahisti Vranja osvojili prvo mesto. Početkom godine izvršeno je sređivanje gradskog stadiona, čišćenje rastinja oko ogradnog zida, sređivanje površina oko fudbalskog terena i sejanje trane, ravnanje podloge za spoljne strane atletske staze da bi moglo da se lakše priđe. U izveštajnom periodu održani su brojni sastanci od značaja za razvoj sporta, a posebno se izdvaja sastanak u organizaciji Sportskog saveza Srbije u amfiteatru holding kompanije Jumko, sastanak Sportskog saveza Pčinskog okruga. U junu mesecu završeni su multifunkcionalni tereni u ulici Jastrebačkoj, selu Crni Lug i Žapsko i renoviran sportski teren u naselju Očinka. U istom mesecu organizovani su radovi na uređenju sportskog terena u selu Neradovac, osvetljenje, postavljanje novog obruča i košarkaških tabli. U junu mesecu protekle godine otvoren je turnir u malom fudbalu u selu Vrtogoš, a zatim je usledila organizacija vidodanskog turnira. Grad Vranje je u istom mesecu pripremio predlog projekta i isti dostavio Ministarstvu omladine i sporta za realizaciju projekta pod nazivom Započeto dovršiti. U avgustu mesecu završeni su radovi na atletskoj stazi i izdata je upotrebna dozvola, te je ova za grad po prvi put Vranje dobio ovako značajni sportski teren za ljubitelje atletike. U septembru mesecu je održan sastanak sa generalnim sekretarom Stonoteniskog saveza Srbije, Jovanom Živićem. U septembru je takođe formiran i organizacioni tim za strategiju razvoja sporta u gradu Vranju za period od 2021. do 2023. godina.
Što se tiče poljoprivrede, agroekonomije, razvoja sela, zaštita životne sredine, u 2020. godini su preduzete mnogobrojne aktivnosti sa ciljem da se sagleda stanje u poljoprivredi na teritoriji grada Vralja. Usvojen je program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za grad Vranje i ovim programom su predviđene sledeće mere. Direktna plaćanja za meru reproduktivni materijal, mere ruralnog razvoja obuhvataju podršku programa koje se odnose na unapređenje konkurentnosti. Uspostavljanje i jačanje udruženja u oblasti poljoprivrede u cilju zaštite poljoprivrednih resursa i od elementarnih nepogode i u cilju razvoja poljoprivredne proizvodnje na teritoriji grada Vranja. Investicije za unapređenje i razvoj ruralne infrastrukture, posebni podsticaji u ovom delu ostvareni su sledeće aktivnosti. Od 29. januara do 1. februara 2020. godine učešće na prvom međunarodnom sajmu voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva Agro Belgrade. 1. februara 2020. godine organizovan je prevoz poljoprivrednih proizvođača koji su posetili prvi međunarodni sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva kao i 12. državni pčelarski sajam na Beogradskom sajmu. U Vranju 7. marta je održano 2020. godine prvi međunarodni sajam lekovitog začinskog ukrasnog bilja i pčelinjih proizvoda. Program se sastojao od izložbeno-prodajnog poslovnog dela gde je učestvovalo 47 izlagača. Takođe je usvojen i program zaštite uređenja korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Sa kompanijom Nektar iz Bačke Palanke održan je sastanak na temu razvoju i unapređenja voćarstva na teritoriji grada Vranja. Cilj je pružanje podrške voćarima kako bi mogli da planiraju i realizuju svoju proizvodnju u većem obimu. Zastupljena je zainteresovana za proizvodnju jagode, za industrijsku preradu kao i otkup ostalih voćnih vrsta, šljiva, višnja, malina, kupina, autohtone voćne vrste. Pored ovog inicirani su i razni sastanci u Ministarstvu poljoprivrede u Beogradu kao i institutima u Novom Sadu. Svakodnevni sastanci sa poljoprivrednim proizvođačima, udruženjima, zadrugama i preduzetnicima sa kojima se razgovaralo o problemima u poljoprivredi kao i potencijalima sa kojima raspolažu. Što se tiče resora nacionalnih manjina, etničke zajednice i nevladinih organizacija, u 2020. godini su preduzete mnogobrojne aktivnosti i mere sa ciljem poboljšanja položaja nacionalnih manjina, etničkih zajednica i nevladinih organizacija. Nakon uvođenja vanrednog stanja na teritoriji grada, na teritoriji Republike Srbije pristupilo se komunikaciji, informisanju, radu na terenu u cilju podrške i pomoći organizacijama osoba sa invaliditetom. U okviru pomoći putem GIZ donacije obezbeđene zaštitna oprema, rukavice i ista podeljena organizacijama. Preduzete su mere u cilju rešavanja problema gradskog prevoza za osobe sa invaliditetom. Obezbeđena je pomoć u organizaciji turnira u sportskom ribolovu Udruženja osoba sa paraplegijom, podela pehara i diploma. Održan je radni sastanak sa kancelarijom UHCR-a u cilju pronalaženja rešenja pruženja pomoći socijougruženim osobama, osobama sa invaliditetom, raseljenim licima, žrtvama porodičnog nasilja. Preduzete su adekvatne mere u cilju rešavanja problema po pitanju grejanja u udruženjima multiple skleroze i dečije cerebralne paralize. Pruženje pomoći i podrške najosetljivim kategorijama društva u doba pandemije predstavljalo je prioritet, pa je u tom smislu potpisan memorandum o saradnji i pomoći sa Zdravstvenim centrom Vranje, organizacijama sa invaliditetom po pitanju zdravstvenih pregleda, zaštite i pomoć u kući. Preko dekade Roma, grad Vranje je u izveštajnoj godini podržao i učestvovao u svečanom obeležavanju praznika Vasuljica. Nastavilo se sa realizacijom programa Romaktet i emitovanjem informativnih emisija na romskom jeziku. Potpisan je realizovan ugovor o dodeli finansijskih sredstava za uređenje trga Bakije Bakić. Ministarstvo prosvete je podržalo projekat u visini od 55.000 eura za predškolsko obrazovanje u trajanju od 3 godine. U cilju poboljšanja infrastrukturnih uslova za život pristupilo se uređenju dela ulice Petra Konjevića, asfaltiranje i dela Obličke ulice. Završen je projekat prekvalifikacije i dokvalifikacije za pripadnike romske nacionalne manjine. Vrednost projekta je 56.000 eura. Doneta je odluka i formiran mobilni tim i osnovan savet za socijalno osnaživanje Roma i Romkinja i formiran romski kulturni centar. Preko GIZ-a podeljena je zaštitna oprema, odobren je projekat za na osnovu koga se angažuju 35 osoba na određeni vremenski period. Što se tiče resor privrede, agroekonomije, preduzetništvo, redovno je bilo prisustvo na sednicama i učestvovanju u radu Gradskog veća.
učestvovanje u radu mreže stalne konferencije gradova i opština, kao i NALED-a, učestvovanje u realizaciji mera aktivne politike zapošljavanja kroz lokalni akcijni plan zapošljavanja u periodu od 2019. do 2020. godine, sredstvima budžeta grada Vranja realizovane su dve mere, stručna praksa, oko 130 nezaposlenih lica obuhvaćeno program kod poslodavca iz javnog i privatnog sektora i program obuke na zahtev poslodavca. Ukupno 60 lica koje su po okončenoj obuci zasnovala radni odnos kod dva poslodavca na teritoriji grada Vranja. Krajem 2020. godine su započete pripremljene aktivnosti za izradi lokalnog akcijnog plana za zapošljavanje za 2021. godinu. Učestvovanje u radnim grupama za implementaciju razvojnih projekata, primer projekta je koji je završena izrada tehničke dokumentacije za rekonstrukciju multimedijalnog biznis centra koji je realizovan u saradnji sa EU Pro program. To je u stvari tehnička dokumentacija za takozvani novi dom kulture. Učestvovanje u radu tima za pregovore za zainteresovanim investitorima za ulaganje na teritoriji grada Vranja. Uz podršku Ministarstva privrede Republike Srbije u junu 2020. godine je održan sastanak sa privrednicima Pčinjskog okruga na kome su predstavljene mere i mehanizmi Vlade Republike Srbije u cilju lakšeg prevazilaženja ekonomskih posledica izazvanih pandemijom. Na ovom sastanku, između ostalog, su predstavljene programske linije Fonda za razvoj Republike Srbije i Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza. Rukovođenje radnom grupom za lokalni i ekonomski razvoj u procesu izrade donošenja plana razvoja grada za 2020-2030. godinu. U toku 2020. godine započeta je komunikacija sa Republičkom direkcijom za imovinu oko pune valorizacije investicionog potencijala brownfield lokacije u okviru kompanije Jumko. Redovna komunikacija sa privrednim subjektima na teritoriji grada Vranja. Što se tiče resora urbanizma, komunalne infrastrukture, saobraćaja i inspekcijski nadzori, završena je izgradnja obilaznice do slobodne zone. Trenutno se radi tehnički prijem objekta. Nastavljena je rekonstrukcija ulice Bore Stanković u saradnji sa Ministarstvom privrede. Rekonstrukcija paviljonskog dela bolnice u Vranju, vrednost investicije blizu 1.400.000.000 dinara, sredstva su obezbeđena preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Izgradnja privredna dokumentacija za izgradnju stadiona po UEFA standardima sa kapacitetom 8.000 gledalaca. U toku je izgradnja regionalnog centra za varene situacije, projekat se realizuje pod ingerencijom Ministarstva unutrašnjih poslova. Nastavak izgradnje novog vrtića u naselju Raška. Rekonstrukcija osnovne škole. Projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju osnovne škole Vule Antić, Radoje Domanović, Branislav Nušić u Radovi, koja treba da budu finansirana, i Dosite Obradović preko sredstava Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Izrada tehnička dokumentacija za rekonstrukciju nekadašnjeg doma kulture. U završnoj fazi izrada izgradnja dva kružna toka sa rekonstrukcijom dela Bunuševačkog puta na prostoru PDR Bunuševac. Nastavak rekonstrukcije gradskog parka grada Vranja. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za resanaciju Aleksandrovačkog jezera. U toku je i priprema projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju raskrsnice kod Gornje kasarne i pretvaranje iste u kružnu raskrsnicu. Potpisan ugovor o dodeli sredstava od strane Ministarstva zaštite životne sredine za izradu projektno-tehničke dokumentacije za sanaciju i remedijaciju kompleksa napuštene deponije u naselju Palestina. Nastavak uspešne saradnje sa javnim preduzećem Srbija vode u cilju postizanja visokog stepena uređenja korita Južno Morave na teritoriji grada Vranja. Nastavak uspešne saradnje sa javnim preduzećima Putevi Srbije u cilju postizanja visokog stepena bezbednosti na državnim putevima, kao i uređenja svih prilaza i prelaza preko na teritoriji grada Vranja. Revitalizacija i uređenja lokaliteta Markovo Kale. Revitalizacija i uređenja Borinog brda, izletište Ćoška, planjarskog doma Besna Kobila. Projekat azila za pse na području deponije Meteris. Projekat manjih trgova kao i uređenje i ozelenjavanje svih zelenih površina na teritoriji grada. Izgradnja doma kulture u selu Ribince. Staze za trčanje i biciklističke staze na teritoriji grada. Izgradnje kvantaške pijace. Uvođenje video nadzora u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Rekonstrukcija strelišta na teritoriji grada predstavlja izuzetan značaj i veliki doprinos na polju razvoja sportskog streljaštva. Uređenje atarskih puteva i čišćenje vodotokova na teritoriji grada i seoskog područja. Završetak rekonstrukcije doma kulture u selu Dubnica. Rekonstrukcija kolovoza i trotoara i vodovodne kanalizacione mreže u ulici Narodnog heroja. Izgradnje kolovoza u ulici Mihajla Pupina. Rekonstrukcija kolovoza u ulici 4. oktobar.
rehabilitacije u ulici Šumatovačka, Omladinska, Petra Konjević, Oblička, prvi deo, izgradnja kolovoza u ulici Meša Selimovića, prvi deo, izgradnja kolovoza ulice Jelene Ćetković, rekonstrukcija kolovoza Sokak u ulici Moše Pijade, ulice Oktobarske revolucije, izgradnja vodovodne i fekalne atmosferske kanalizacijone mreže u ulici Radoju Dakeća, Meše Selimovića, Bore Stankovića, ulici Kneza Miloša, ulici Drinska, Vase Pelegovića, ulici Partijske komune, rekonstrukcija nekategorisanog puta u selu Pavlovac, u selu Vlase, selu Ribince, Katun, Aleksandrovac, Gornji Radovac, Dubnica, Ranutovac, Ristovac, Soderce u selu Suvidol. Što se tiče socijalnih pitanja resora i lokalne samouprave, u oblasti socijalne politike u 2020. godini je nastavljeno sa aktivnostima koje za cilj imaju zadovoljenje socijalnih potreba, obezbeđivanje socijalne sigurnosti, prevazilaženju i ublažavanju socijalnih problema građana na teritoriji grada Vranja. Budžetom grada je Vranja za 2020. godinu su odobrena sredstva za jednokratnu novčanu pomoć u iznosu 9 miliona dinara. Do kraja 2020. odobrena je svih 9 miliona dinara za 1400 lica koje su ostvarila pravo na jednokratnu novčanu pomoć i druga jednokratna davanja. Kako je marta meseca 2020. godine proglašena pandemija COVID-19 i uvedeno vanredno stanje, po nalogu kriznog štaba, Komisija za jednokratna davanja na teritoriji grada je bila u stalnom sazivu, pokrenuta je inicijativa kod privrednika sa teritorije grada Vranja za obezbeđivanje paketa sa prehrambenim i higijenskim proizvodima, kako bi se na ovaj način obezbedila pomoć za naugrožene porodice. Distribuciju paketa sa prehrambenim i higijenskim proizvodima je vršio Crveni krst Vranje u saradnji sa javnom ustanovom Centra za socijalni rad, Kancelarijom za vanredne situacije. Veliki broj paketa, uglavnom staračkim domaćinstvima, je dostavljen na kućnim adresama. Jednokratna davanja su realizovana u vremenskom intervalu od 10 do 15 dana. Za vreme vanrednog stanja, grad Vranje je pružio svu logističku, materijalnu i finansijsku pomoć Centru za socijalni rad kod neodložnih intervencija na terenu, kao i prilikom pruženja pomoći socijalno ugroženim porodicama i ostalim građanima koji su imali potrebu za podrškom institucija. Od dana proglašenja vanrednog stanja sačinjen je i plan rada prihvatilišta za odrasla i stara lica, kao i prihvatilišta za žrtve porodičnog nasilja. Planom je predviđeno da se obezbede sobe za izolaciju kod urgentnog prijema bolesnika. Izolacija je bila predviđena i za korisnika kod kojih nije bilo moguće obezbediti negativan PCR test. Izolacijom korisnika sprečavalo se širenje zaraze. Prihvatilište je bilo u obavezi da se pridržava i svih mera datih od strane resornog ministarstva, kriznog štaba i Zavoda za javno zdravlje. Budžetom grada za 2020. godinu u delu finansiranja usluga socijalne zaštite je opredeljeno 10 miliona dinara. Ugovor sa ministarstvom za namenski transfer potpisan je tek u maju mesecu. Zbog pandemije virusa većina sredstava smo opredelili ka uslugama koje su se pružile direktno korisnicima u okviru domaćinstava, kao što je pomoć u kući za stara i odrasla lica, pomoć u kući za osobe sa invaliditetom. U 2020. godini službe iz oblasti socijalne zaštite su radile pojačano zbog velikog broja zahteva građana, a ono što treba istaći je da su u ovom radu imali svu podršku Zavoda za javno zdravlje, Zdravstvenog centra Vranje, Gradske apoteke, Štaba za vanredne situacije i privrednika sa područja grada Vranja. Takođe, u 2020. godini preko grada dobijane su donacije u vidu paketa od udruženja nevladine organizacije Ana i Vlade Divac. Paketi su distribuirani direktno udruženjima čiji su članovi osobe sa invaliditetom, kao i Helpa, donacije u vidu paketa, ogrevnog drveta, tableta za socijalno ugrožene i tableta za socijalno ugrožene kategorije. Lokalna mreža za borbu protiv svih oblika trgovine ljudima u 2020. godini uz poštovanje mera je održala panel i diskusiju na temu radna eksploatacija kao oblik trgovine ljudima. I pored vanrednog stanja organizovan je prijem građana gde su rešavani aktuelni problemi uz saradnju Centra za socijalni rad kao i Centra za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite i drugih institucija. U resoru lokalne samouprave u 2020. godini je pokrenut postupak za izmenu i dopunu statuta grada Vranja, koji je nakon provedene procedure u skladu sa zakonom i usvojenim od strane Skupštine grada Vranja. U skladu sa zakonom o kulturi usklađene su odluke o osnivanju ustanova iz kulture. U 2020. godini je pokrenut pregovarački postupak za potpisivanje posebno kolektivnog ugovora za komunalna preduzeća na teritoriji grada Vranja i postupak je završen do kraja godine, kada je kolektivni ugovor i potpisan od strane gradonačelnika i sindikata za granu komunalne delatnosti.
Nakon potpisivanja posebnog kolektivnog ugovora, javna preduzeća su otpočela postupak za potpisivanje kolektivnog ugovora kod poslodavaca. Odlukom Skupštine grada je doneta odluka o izmeni i dopuni odluke o davanju zakup poslovnog prostora u javnoj svojini grada Vranja i pokrenuto je više postupaka u skladu sa odlukom o izdavanju zakup poslovnog prostora u svojini grada Vranja. Na osnovu napred navedenog može se zaključiti da je gradsko veće kao izvršni organ grada Vranja u saradnji sa Skupštinom, gradskom upravom, javnim ustanovama i javnim preduzećima u posmatranom periodu uspeo da obezbedi normalno funkcionisanje lokalne samouprave i obezbedi zadovoljenje potreba i interesa građana u oblastima za koje je ovaj organ nadležan. Hvala.